Sveti Filip Neri. Crkva danas slavi spomendan Svetog Filipa Nerija, apostola Rima i utemeljitelja oratorijanaca. Rodio se u Firenci 1515. kao Filippo Romolo Neri. Prvi odgoj primio je kod dominikanaca u samostanu Svetog Marka. Oni su mu usadili ljubav i poštovanje za svoga mučenika, Girolama Savonarolu, koji je zbog sukoba s Aleksandrom VI. Spaljen na lomači. Tada je shvatio da prava obnova crkve može doći jedino od obnovljenog klera i laika. S 18 godina doživio je viziju svog rimskog apostolata i 1534. pošao kao siromašni hodočasnik u Rim. Skroman i vedar mladić pohađao je učilište Sapienza i predavanja Augustinaca, hodočastio u rimska svetišta i katakombe. Pisao je poeziju, studirao filozofiju i teologiju. Tada je upoznao i svetog Ignacija Loyolu i sprijateljio se s njim. Za svećenika je zaređen 1551. i tada se povukao u kuću bratovštine San Girolamo della Carita. Oko njega se kao duhovnog vođe počela okupljati zajednica. Vizionar i mističar većinu članova upoznao je u ispovjedaonici. Vodili su duhovne razgovore, čitali sveto pismo i životopise svetaca, odlazili zajedno u šetnju i na izlete, molili i razmatrali. Njihova ćelija postala je za njih premalena, pa su u crkvu sagradili prostoriju koju su nazvali oratori. Od 1554. tako se nazvala i njegova zajednica. Bavili su se i dijelima milosrđa. Obilazili su bolnice, ubožnice, pomagali bolesnicima, siromasima i nevoljnicima. Po nalogu pape, 1564. preuzeo je brigu za Firentinsku zajednicu u Rimu i stvorio Bratsku zajednicu svjetovnih svećenika. Njegovi oratorijanci posvetili su se pastoralnom radu i odgoju mladeži. Velik oslonac imao je u papi Grguru XIII. Uz crkvu u Valičeli podigao je novi oratori, a njegovo se djelo učvrstilo. Filipov oratori postao je središtem duhovne obnove u Rimu, a njegova kongregacija dobila je 1575. i službeno odobrenje crkve. U taj oratori dolazile su tisuće Rimljana, a uvijek radosni i nasmijani Filip Neri postao je jedan od najpopularnijih ljudi u Rimu. Oni, njegovi sljedbenici, imali su važnu ulogu u katoličkoj obnovi, a on je prozvan ocem rimske sirotinje. Pastoralna djelatnost Filipa Nerija dopirala je do crkvenih dostojanstvenika. Bio je savjetnik trojice papa, mnogih kardinala i zaštitnik brojnih umjetnika. Duboko je proživljavao euharistijsku pobožnost, volio Majku Božju, štovao mučenike i osjećao s crkvom. Proučavao je asketiku, povijest, arheologiju i glazbu. Bio je prirodan, jednostavan i vesele naravi. Omiljen u svim slojevima vjerničkog puka, od prosjaka do kardinala, čudesno prožet ognjem Duha Svetoga. Preminuo je u Rimu na današnji dan 26. svibnja 1595. Blaženim ga je proglasio Papa Pavao V., a svetim Papa Grgur XV. 1622. godine. Sveti Filip Neri zaštitnik je grada Rima te mnogih biskupija, župa, crkava i kapela diljem svijeta.